Parada pobjede na Crvenom trgu u Moskvi počela je jutrus nakon što su kazaljke otkucale 9 sati. Ministar odbrane Rusije, Sergej Šojgu, prvo je pozdravio jedinice ruske vojske koje su bile na Crvenom trgu. Nakon što je Šojgu završio obilazak vojske, uputio se ka centralnoj tribini kako bi podnio izveštaj predsjedniku Ruske federacije i vrhovnu komandantu oruženih snaga Rusije, Vladimiru Putinu. Naš dug je dočuvamo pamćenje na hrabrost vojnika koji su dali za živote drugih. Uvijek ćemo biti ponosni na to što Sovjetski savez nije povio kičmu pred surovim neprijateljem. Naš narod se borio do smrti. Uslijedio je minut ćutanja, a potom i obraćanje predsjednika Vladimira Putina. Podsjetio je na stradale i patnju koju je rat donio. Putin je čestitao dan pobede građanima Rusije, vojnicima i oficirima, rekavši da je to sveti praznik za čitavu zemlju. Putin je potom rekao da je podvik Sovjetskog saveza u drugom svjetskom ratu došao uz brojne žrtve. Prije 73 godine završio se veliki otačbinski rat. Nacizam je slomljen, uništeni planovi svjetske dominacije. Ta dugo očekivana riječ je odmah obišla čitav svijet i svi su shvatili da je upravo Sovjetski savez odigao presudnu ulogu. Naš vojnik je zaštitio čast svoje zemlje. Međutim, sada to pokušavaju da precrtaju, da revidiraju istoriju. Mi to nikada nećemo dozvoliti. Na paradi je učestvovalo više od 13.000 vojnika, vojna tehnika i avijacija svih vidova vojske oruženih snaga Ruske Federacije. Prvi put su predstavljeni robotski kompleksi Uran 6 i Uran 9, bespilotne letelice Katran i Korsar. Prethodno Crvenim trgom prodefilovao je puk kopnjene vojske oružne snaga Rusije, puk vojno-moraličke flote Rusije, zatim puk vazdušno-kosmičke snaga Rusije, a prvi put Crvenim trgom koračale su i jedinice Vojne akademije za protiv odbranu maršala Vasiljevskog. Paradi povodnom velike pobjede Rusije u Otačbijskom ratu na poziv ruskog predsjednika prisustovao je i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Mi ovde nismo istupali na način da bilo kome pretimo. Mi smo i ovde predsjednika Putina zamolili da nam kao jedna od najvažnijih i najmoćnijih svetskih sila i u samim ujedinjenim nacijama i u drugim organima pomogne po pitanju rešavanja kosovsko-metohijskog problema. Pored Vučića od strani državnika prisustovao je i premijer Izraela Benjamin Netanjahu. Po završetku parade, predsjednice Rusije, Srbije i izraelski premijer položili su vijence na spomenik nezanom junaku u Moskvi. Tom prilikom intonirane su himne Rusije, Srbije i Izraela. Vazdušni dio parade otvorili su helikopteri Mi-26, Mi-8, zatim Berkuti, Mi-28, noćni lovac. Šestorka jurišnika Su-25 ukrašavala je nebo izad Moskve ruskom trobojkom. Paradom je komandova general-pukovnik Oleg Saljukov. Vojnici su napustili Crveni trg tradicionalnim pozdravom ura i uz zvuke marša opraštanje slovinske ženi.